Cilj igara je da se promoviše bavljenje rekreativnim sportom kod mladih. I ovog puta organizatori su imali nesebičnu pomoć u realizaciji od članova Udruženja pedagoga fizičke kulture koji su i osmislili igre, a pojavit će se i ulozi sudija. U saradnji sa pedagozima fizičke kulture, odnosno Udruženjem pedagoga fizičke kulture, uz pomoć grada Užica, veliku podršku nam pružaju srednje škole i u ovom projektu kao i u drugim projektima i oni su nam jako, jako dobri saradnici. Prijavljivanje takmičara i ekipa je u toku, a ekipu čine 6 učesnika, 3 momka i 3 devojke koje će se takmičiti u 5 igara. Svi koji su zainteresovani da 29. novembra u petak bodre svoje drugare, poznanike, da znaju da je ulaz slobodan i da je početak igara najavljen za 11 časova. Grad Užice uvek pomaže manifestacije koje okupljaju mlade. Cilj je da se što više poboljša položaj mladih u Užicu. Grad Užice u narednom periodu planira da više pažnje posveti manifestacijama i događajima vezanim za mlade u našem gradu. Cilj je da se financijski podrži rad Kancelarija za mlade i omladinskog kluba koji predstavljaju siguran kutak za naše mlade Užičane, mesto gde oni mogu da realizuju neke svoje ideje i da se afirmišu na neki način. Ova manifestacija koja će se držati na gradskom bazenu pod nazivom Igre bez granica je samo jedan vid podrške koji smo pružili da bi privukli, da kažem, što više volontera pri Kancelariji za mlade, a da bi naši mladi Užičani imali priliku da se bave sportom, da se druže, da na neki način ulažu u sebe i u svoju sigurnu budućnost. Igre bez granica će i ove godine okupiti veliki broj mladih, a organizatori kažu da će u želji da podstaknu mlade da se bave fizičkom aktivnošću i da shvate koliko je ona značajna i važna za njih, ovakvih manifestacija biti još.